هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسوله. Napraviš ondje znak prijatan, nevjernicima u drugom smjeru kretanje. Pa kad nevjernicima zabranjeno pristupu privatni posjet. Na ulazu će biti inšala, to je malo opaska, inače to treba da ne ometa ovako u ovim detaljima, jer njima divljaci telefona smeta. Neće nikad više inšala. Da su na njega slagali to, znači da on dozvolio privremeni brak što rade šijelc. Audu billah, šeh bin Baz, pozvali ga samo jednom. Šeh, dođeš da raspravljaš sa šijama i njihovim vođama. Jer oni ovdje prave fesad i neredi svoje učenje šire nekad kad dođu u Meku Medinu. Kad nema potrebe s njima raspravljati. Ako bi s njima raspravljali, kao da bi im uzeli za nešto vrijede. Jastan je stav Islama prema onima koji iskrivljavaju Kur'an. I nemaju oni mjesta u raspravi. Nikako nije ti s njima raspravljati. Kad neko nije dostojan nečega, bolje ga ignorisati. E to je bio njegov stav prema tim učenjima. Da je kasnije, kažem, krivo protumačenje. I ovdje, kad je Gunema govorio o nekim stvarima vezanim za izbor, za nešta, pozvali se neki na njega i ohalali učešće na parlamentarnim izborima. Učešće u zakonodavnim parlamentima, državnim institucijama i slično. On ima prethodnu fetvu koja je prevedena sa tri lista, dijelio sam Aglaju. Ne govori šta znači nevjerička vlast. Šta znači oni koji se bore protiv Allaha i njegova poslanika sa Roseljem. I pitanje izbora, pa je rekao to, na njega slagao kao da je on dozvolio da budeš zakonodavac. Šta znači? Ti zakone krojiš sve. Glasaš za stranku da bi ona glasala da neko drugi vlada mimo Allaha. Kao neko, ako moraš normalno osniva stranku koja nije po šerijatu. I slično. Ovdje daje detaljno odgovor državnim institucijama i slično. Inša Allah će uskoro naši posjetioci koji poznaju arapski jezik moći da na našoj stranici preslušaju. I sa nje preslušaju audio snimak ovog govora šeha Gunejmana. Znači ovo je sad pisanom tekstu prevedeno. A uskoro detaljno ko on arapski zna mora da čuje da ne bi... Ali ovdje je prevedeno biografija šeha kratko Abdullaha Gunejmana. Abdullah Ibn Gunejman, zapamtimo ga, valjda će doći neka rješenja. Želim da sjedimo zajedno, ako ne ovdje, ili negdje. Ali od hajera, njegovo ime je Abdullah, sin Muhammeda al-Gunejman, rođen 1352. godine. Po hijri, u Arabiji, star je 75 godina. Poznat je među učenjacima, priznat po preciznom razumijevanju posebno u oblasti akide, islamskog vjerovanja i usmjerenja ehlu sunneta wal džema'a. Po zanimanju je da'ija. Onaj ko poziva? Allah subhanahu. Obnašao je funkciju predsjednika odsjeka za izučavanje akide na islamskom fetvi Medini, zatim funkciju predsjednika odsjeka za postdiplomske studije. Odličan je poznavalac dijela šejhul islama ibn Tejmije. Odličan je poznavala dijela šeha Islama ibn Tejmije, njegova pravca Selefu Saliha, a pogotovo učenja imama Ahmeda ibn Hanbala i njegovih sljedbenika. Što se tiče dijela učenjaka iz Nežda, za njih je ekspert. Znači dijela koja su bili učenjaci koji su pisali pisanom riječi u Neždu u Arabiji, znači poznaje tu lemu svoju domaću dobro, nema cijepice među njima. I nikako ga ne spomenu da je od učenjaka u Bosni. Kad dođu tamo, kaj šta staje s njim? Je šija ili je zmija? Ali neka, Allah čeka. I njegova pravca, za nje držao je predavanje u poslanikovom se mešđidu, kojima su prisustovali, naročito studenti, tokom koji je prokomentarisao knjigu Tevhida. Te su predavanja snimljena na više od 100 audiokasijeta. Također, prokomentarisao dijelo El Akidatul Vasitije. Također, prokomentarisao El Akidatul Vasitije i Sunan Ebu Davuda, te je prokomentarisao i poglavlje Tevhira u Buharijine zbirke hadisa. Zatim, dijelo tri osnovna načela od šeha Muhammeda ibn Vahaba, rahmatullahi alejhi. Poglavlje o namazu od Ibn Qayyima, te knjigu o imanu šehu Islama ibn Tejmije, te je napisao knjigu pod nazivom Ispravan menhedž. Allah da ne da tu knjigu prevedemo na bosanski, bi idne na svojom menhedž. Jer to je problem udruženja. Problem nekad i neki koji pozivaju, da li smo kaj na menheđu. Nije.
Upravo. Da, da ako smo na jednoj stazi, mora da, da bude jasno. Ako je menheđ kako treba, da, onda plodovi bi idni la, Allahovom odredbom, uti kuleha kullahin, daju plodove uvijek. Jer ako smo uradili sve kako ispravno, neminovno rezultati moraju biti. Tako i umet kad se vrati na taj menheđ ispravan, najutru će osvaliti braća oni što su bili najveći neprijatelji. Ako su iskreno se menheđa prijavati. E na tom menheđu se možemo i djeliti. Ispravan menheđ. A prošle godine na seminaru u svom rodnom mjestu u Boregi prokomentarisao i mnoga druga djela islamske učenje. Autor je mnogih djela i studija. Jedan od njegovih studenata je njegov sin, Ahmed el-Guleiman. Ovo treba izbrisati, neko napisao doktor. Koji je profesor akide, predavač akide na islamskom fakultetu Medine. Sin. Vjerovjesniku nije teško da čini ono što mu Allah odredi, jer takav je bio Allahov propis. I za one koji su prije bili nestali, a Allahova zapovjed je odredba konačna. Takav je bio Allahov propis. I za one koji su prije bili nestali, a Allahova zapovjed i odredba je konačna. Za one koji se Allahove poslanice dostavljali, koji su Allahove poslanice dostavljali, njega strahovali. I koji se nikoga osim Allaha nisu bojali. A dovoljno je to što će pred Allahom račun polagati. El Ahzab 38-39. Znači vjerovjesniku nije bilo teško da čini ono što mu Allah odredi. Jer je to Allah subhanahu wa ta'ala naložio. A kada je Allah uzeo obavezu od onih kojima je knjiga data, da će je sigurno ljudima objašnjavati. Kaj problemi, povucite se Jusuf. Povucite se, nek se slegne. Tama šta znači povucite se? Pa nemojte hutbu neka... Da prestanemo i klanjati onda. Pa, bit će kako. I onda na mediju Kalazanić kaže, Jusuf nije poslušao, nije se povukao, počeli nešto da klanja opet. La ilaha illallah, klanjat opet. Znači, ko to mora biti da prestanu klanjati? A to je njihova strategija. Zaključaj do određenog roka, pa ako umreš neklanjajući ti si svakako lažno klanjao prije. Jer ko je ušao u vjeru, počeo klanjati iskreno života, neće ostaviti na nas. A oni tako se igraju sa propisima, la vallahi. Da će sigurno ljudima objašnjavati, neće iz nje ništa kriti. Oni su je poslije za leđa svoja bacili, a udu bila, sramiš, sramtula. I nečim što malo vrijedi zamijenili. A kako je ružno to što su u zamjenu dobili. Susret sa ulaženim učenjakom Abdullahi Muhammed al-Guneimanu održan je u ponedjeljak 2. marta 2. marta, od Bela Hidžesko. Rabiul Evvela 1424. godine po Hidžri. Ulaženje še je upitan o nekim aktuelnim novonastalim pitanjima. Prvo pitanje. Poznato vam je da u mnogim zemljama postoji institucija koja se zove parlamentarno zakonodavno tijelo koja sebi daje za pravo neograničenog zakonodavstva koja ne pripada nikome, koje ne pripada nikome osim Allahu Dželešanu. Zakonodavstvo u ovom slučaju pripada slonovima zakonodavne institucije. Svaki od slonova ima status zakonodavca i ima neograničeno pravo u kreiranju i predlaganju zakona. Ovaj oblik zakonodavstva se naziva administrativno vjersko zakonodavstvo. Svako vjersko pitanje ima propis određen od Allaha Dželešanu. Ova institucija ima neograničeno pravo izmjene, dopune, prihvatanja ili odbacivanja šerijatskih propisa. Oni potpomažu i podržavaju ovu vrstu zakonodavstva, demokratiju, na kojoj ovaj sistem počiva. Demokratija je riječ grčkog porijekla izvedena iz dvije riječi. Demos, što znači narod, i kratos, što znači vladati. Kaže, demokrati vladaju. Kratos, vladati, demos, narod, narodna vlast. Kako hoće, svako ne kradi. Znači termin koji nema uopšte svoje uporište u zdravom. Spajanjem ova dva pojma nastala je riječ demokracije čije značenje glasi vlast pripada narodu. Narodu pripada vlast demokratiji? Rade! La havla la kvaća. Ovo da bi la lažo vallaha, da ti to bi je tako htio, ali nije ništa bilo. Demokratija je suprotna pojmu. Teokratija. Također nastalo spajanjem dvije riječi. Teos, to znači, ovdje bi la lažni bog. I kratos, to znači vladati. U konačnom značenju vlast pripada Bogu. Kako to zovu?
teokratija. Taj sistem je vladao kad, ko zna, istorijom da se bavi, ima, vas pripada Bogu, to je istina ova. Mi trebamo zagovarati onda teokratije, kako? Daj nam reći, islam to je. Ako, mislim, Bogu vlast pripada, a ovdje kao da, znači, vlast naroda i vlast Boga, sukobljavanje demokratije sa teokratijom. Vlast pripada Bogu. Ali grčke reči, sve grčko, jer u grčkom je bilo poznato, imali su Grci Boga onoga, Boga onoga, ali imali su i vjeru u Boga, i priznavali su neki objavu, možda je to došlo. Znači, nećemo po Božijem nego kako narod, pa makar ko ubavčit ćemo. Kako narod hoće, ne mora, to neće njen tužat. Enverova vjera. Kakav je statut onoga ko se kandidira za mjesto u ovakvom sistemu i postane jedan njegovih članova, poprimajući samim tim svojstvo zakonodavca? Drugo pitanje. Kakav propis važi za običan narod koji ih bira i samim tim postavlja na takva mjesta dajući im pravo zakonodavca? Treće pitanje. Da li se u ovakvim situacijama uzim obzir dobro namjerno se neki kažu ovo ne radimo osim iz razloga što želimo boljitak i ne želimo da tu poziciju zauzmu zli ljudi? Odgovor na tri pitanja. Hvala Allah, gospodaru svjetova, mir i spas na njegovom slanika Muhammeda, sallallahu alaihi ve sellem, njegovu porodicu i njegove ashabe. Islamsko vjerovanje čini govor, vjero i ubjeđenje. Ovo je definicija kojom pripadnici ehli sunneta definišu islamsko vjerovanje. Znači, govor, djelo, ubjeđenje. Ukoliko nedostaje bilo koje od ovih djela, vjerovanje je nepotpuno ili ga uopće nema. Čovjek koji vjeruje i učini djelo suprotno vjerovanju, riječima koje je izgovorio, šehadet, istim poništava svoje vjerovanje. U tom slučaju ubjeđenje i dobronamjernost su beskorisni. Neophodno je da čovjek zna šta radi. Da izvršava naredbu Allahova poslanika sa sellem. Da se drži puta koji je naređen svim stvorenjima. Poznato je da Allah dželle ženu ima svojstva koja samo njemu dolikuju i nije dozvoljeno da u tim svojstvima učestvuje neko stvorenja poput poznavanja gajba. Poznavanje gajba je svojstvo koje pripada samo Allahu dželle šanuhu. Kao što nam se obavijestili da tajne nebesa i zemlje ne poznaje niko osim on subhane. On poznaje vidljivo i nevidljivo. On je onaj ko nastoji od njega oteti ova svojstva ili tvrdi da neko stvorenja poznaju gajb, time poništava svoje vjerovanje. Sihirbaz. Isto tako, davanje zakona i propisa pripada potpuno Allahu subhane. Pod zakonodavstvom podrazumijevamo zakonodavstvo među Allahovim dželešenu stvorenjima. Islamska ulema se složila da je zakon ono što je Allah dželešanu propisao i ono sa čime je od njega došao Allah poslanik sa sredem. I nije dozvoljeno obožavati ga na način s kojim nije došao njegov poslanik sa sellem. Primjena Allahovog dželešenu zakona je ibadet i vrijedi za sve ljude. Također, parničenje treba da se vraća Allahu subhane, odnosno Allahove knjizi i sunnetu njegovog poslanika sa sellem. Onaj ko potraži utočište mimo Kur'ana i sunneta, potražio je utočište kod neislamskog zakona. Onaj ko ne vjeruje u taguta, na osnovu mnogih dokada znamo da je neophodno da vjernik ne vjeruje u taguta. Onaj ko ne vjeruje u taguta, vjeruje u Allah subhanahu wa ta'ala, drži se najveću vezu. Tagut je sve ono što proturječi Allahovom, dželešanu zakonu. Odvraća od njega je svejedno radilo se o nekom simbolu, osobi koja poziva da se obožava ona, ili neko drugi, ili poziva ostavljanje Kur'ana i prihvatanje Kur'anski ili neki drugi zakona. To će učiniti predvodnikom taguta. A taguta ima vama mnogo, Ibn Kajir taguta je definisao riječima. Tagut je sve ono čijim obožavanjem, slijeđenjem i pokoravanjem čovjek prelazi granicu. Tagut je sve ono čijim obožavanjem, slijeđenjem ili pokoravanjem čovjek prelazi granicu. Znači, podijelio je Ibn Qayyim taguta u dvije vrste. Oni koji se obožavaju, to mogu biti kipovi, mogu biti neki idoli, nešto. Oni koji se slijede, to mogu biti ljudi u živom kontekstu, ali zna, oni kojima se pokorava, isto, kojima se pokorava, kad ovo je, pod trećom vrstom se podrazumijeva pokornost nekom drugom zakonu, mimo Allahovom, mimo Allahova zakona. Riječi, sve ono čime čovjek prelazi granicu, znači da su sva stvorenja Allahovi robovi i njihova granica je da budu robovi samo Allahu subhana. Rob treba da izvršava naređenja svoga gospodara, slijedi njegov govor ili zakon, ne smatramo se ravnim
i ne učestvuje sa njim u zakonodavstvu i suđenju među stvorenjima. Znači, niko, čovjek se ne može smatrati Allahu ravnim. I da, ukoliko se nađe na ovakvoj poziciji parlament, naći će se u sukobu sa Allahom subhanahu wa ta'ala, poput faraona i njemu slični taguta koji pozivaju da se obožavaju oni ili neki drugi mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Ovo se jasno da vidjeti iz Kur'ana i sunneta Allahu poslanika sallam. I na ovo su učenjaci ukazali mnogo navrata, jer su ljudi u prijekoj potrebi za vladarem i spoznali isto. Zato onaj ko postavi nekog od stvorenja, birajući ga, ili kaže da je on njegov predstavnik u donošenju zakona, predstavnik u donošenju koji, zakona kojima će se upravljati suti među ljudima, učinio je djelo koje u potpunosti poništava njegovo vjerovanje. Ako si izabrao nekoga da on bude zakonodavac, da glasa za zakone mimo Allahovi i tražiš da on bude taj, taj, imenuješ ga u parlament, da on glasa, da nema šerijata, glasaš za njega, znači da on izglasava zakone suprotno Allahovim. Ako god uđe u parlament, je član toga, osim da bude u neovisnom vijeću koje nije došlo da glasa za suprotno šerijatu, da zagovara šerijat. To mora biti polemično. Ali osnovi svako ko se stavlja na listu za parlament, mora da bude član tog vijeća, ima određene obaveze, mora ugovor potpisat, da mora reći da ili ne, i ne znam nešta. Tako da ovdje isto, ako neko, znači, ovdje jasno precizno rekao, ko uzima nekoga koji će zakon mimo Allahovog izglasavati, za njega zato glasa, s tim nijetom, da je takav izuđeri. Prema tome, treba da se preispita i pokaje, kako ne bi počinio idolatriju širku, koja predstavlja najveći grijeh. Molim Allaha, subhanahu wa ta'ala, da sačuva nas i ostale muslimane od idolatrije. Allah je najbolje zna. Allah najbolje zna. Neka je mir i spas na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pitanje. U prethodnom odgovoru spomenuli ste da ukoliko čovjek ima ispravno i zdravo vjerovanje, da vlasti za pomoći pripadaju Allahu, primovo, a zatim kandiduje neko stvorenje za zakonodavnu vlast, učinivši ga time zakonodavcem, da li se ovako poništava vjerovanje i da li postaje nevjernik Allah subhanahu wa ta'ala. I da li se za ove ljude može reći da su dobronamjerni i da time nisu namjeravali učiniti nekoga stvorenja zakonodavcem. Pored Allah subhanahu wa ta'ala, već su imali za cilj uspostavu reda, odnosno da tu poziciju ne zauzme neko ko je sklon neredu. Nameće se pitanje, da li je loša namjera koja se odnosi na djela srca sprega u nevjerstvu onoga ako kad ljudi je zakonodavca pored Allah subhanahu wa ta'ala, ili je dodatno nevjerstvo. I da li se u ovim stvarima uzima obzir dobronamjernost? Odgovor. Kada čovjek učini djelo suprotno šerijetu, tada mu je dobronamjernost beskorisna. Poput onoga ko se pozove na dobronamjernost kandidujući se kako bi zaveo red, a u osnovi je znao da, da se kandiduje kako bi sudjelovao u zakonodavstvu pored Allaha subhanahu wa ta'ala, što je oprečno Allahovoj knjizi zakoni, jer vlast pripada samo Allahu subhanahu. Namjera koja koristi ili steti čovjek odnosi se na djelo koje je u osnovi propisano. U tom slučaju postoje razlika u namjerama. Na primjer, čovjek namjerao učiniti djelo poput borbe na Allahovom putu ili sticanju znanja, stiče znanja kako bi se spoznao Allahove propise, a zatim i primijenio ili učio Allahovu vjeru kako bi je pomogao. Drugi primjer, čovjek stiče znanje kako bi zauzeo određeni položaj, stekao onako osjetsku korist ili postao popularan. U ovim primjerima namjera ima različit statut, jer sticanje znanja vjerom je propisana obaveza. Međutim, imenovanje čovjeka na mjesto zakonodavca je u osnovi zabranjeno djelo i namjera, u ovom slučaju ne igra nikakvu ulogu. Razumijemo? Znači, ta namjera, ja imam dobru namjeru, a glasam za njega. Ne možeš imati, ako znaš, jer je ovdje spomenuo prethodno, da čovjek zna šta je prava vjera, zna šta je vjera, šta je zakon, zna šta je, kraj ja ne glasam za njega, za drugi zakon. Nego da bi on došao da bi bilo dobro, kada u toj namjeri ta namjera nema osnovu zdravu. Jer je bira čovjeka koji u stvari ide tamo, kako bi to primijet, kao da čovjeka staviš u krivom kontekstu i bit će dobro. Ne mora biti dobro. Sada ga naš pored kaže, da će ovdje biti lijepo. E, tako, upravo, izgoriš pa će biti korist, rek sam. I ne možeš još matiti. Ja sam imao dobro namjer, da ne izgori. Da se ne smrzni. A taj koji je to ušao tamo isto, ja, kako smo razumjeli iz vašeg govora, ukoliko čovjeka uradi nešto od ovoga, imajući pri tome namjer da ne imenuje stvorenje za zakonodavca pored Allaha, znači da mu je dobronamjernost u ovom slučaju beskorisna. Odgovor, da, ako čovjek zna da zakonodavstvo pripada isključivo Allahu, znači svjesni, i pri tome imenuje nekoga za zakonodavca, pravdajući se
to kako dotičnu osobu poznaje samo po dobru i nastojanju uspostavi reda, te ne želi tu poziciju prepustiti nekom drugom koji će nered činiti, u tom slučaju mu pravdanje neće koristiti, jer je biranje u imenovanje u ovoj oblasti u osnovi zabranjeno. U osnovi zabranjeno. Znači, nema načina namjera koristi onda kada je djelo u osnovi propisanost. Spominje se u hadisu Muhammed sallam, da je Allah poslanik sallam, kada mu je spomenut čovjek koji je učinio hidžru kako bi se oženio, rekao, djela se, u značenju, djela se vrednuju prema namjerama i svakome pripada ono što je naumio, ko učini hidžru radi Allaha i njegova poslanika sallam, a znači, ako učini hidžru radi osnovi koristi, radi ženitbe, hidžra je radi onoga zbog čega je učinio. Također, kada je upitano čovjek koji se boji iz licemjerstva, brani svoj narod ili se bori radi uzdizanja Allahove riječi, koji od njih se bori na Allahovom putu, Allah poslanik sallam rekao, znači, ko se bude borio na Allahovu, da Allahova reč bude govorio da bori se na Allahovom putu. Ako se bude borio radi osvijeske koristi ili radi vlasti, neće imati, osim ono što se borio. Dakle, namjera se razlikuje kada je u pitanju propisano djelo. Međutim, ovdje vidimo, ovdje hidžru je usporedio kao djelo koje je propisano, da napusti isto. Znači, ovdje je djelo dozvoljeno, hidžra je hajra, i onda mu to djelo prema tome, sve kako je naumio. Ženitba je dozvoljena isto. Ali on je, znači, ako je krenuo sa ženu da se oženi, imat će brak i ženu i dijete, ako mala dat nije, ali nije učinio hidžru. Ali ovdje, kod zakonodavstva, kad, isto, to isto kad neko ubije čovjek, kad se ima dobro nagrado, ne ubije. Laži. U tom kontekstu, jer ovo nije propisano djelo nikako. Znači, da zakonodavac neko drugi pitanje, da ne bi došlo do zabune, grijeh koji slijedi kao posljedica za onoga ko dobro namjerno postavi nekoga na ovakvu poziciju, a koje ste prethodno spomenuli, da li je to običan grijeh ili je u stvari širk? Odgovor, to je apsolutno zabranjena stvar. Ako se zna da je dotična osoba postavljena na nedozvoljenu poziciju koja u osnovi nije propisana, odnosno da pripisuje zakone koji nemaju osnovu u Koranu, u tom slučaju dobronamjernost ne vrijedi makar i bila prisutna. Jer kandidovanje na ovakvu poziciju u osnovi nije dozvoljeno, naprotiv, zapovjedno djelo koje anulira njegovo vjerovanje. Pitanje, uzvišeni, uvaženi, koji je vaš savjet običnom narodu koji predlaže, bira i postavlja zakonodavce u vlast i samim tim zapada u grijeh koji izvodi iz islama? Odgovor. Čovjeku je propisana vjera i on treba da se drži Allahove jednoće i obreda, a kada počini grešku poput ove, obavezan je da se pokaje, traži oprost i obnovi svoje vjerovanje. Ovaj svijet za njega je beskoristan. Biće mu od koristi kada se opredijeli za svoju vjeru ili za ovaj, ili za ovaj svijet. Naprimjer, izabrao je zakonodavca da suđi među ljudima, a zna da vlast pripada samo Allahu. I zna da je Allah u zakonu prisutan, ali pored toga prihvata mišljenja ljudi i vjerske zakone koji dolaze iz nebeskih drugih zemalja. Ovo nije dozvoljeno raditi. Niti je dozvoljeno da musliman zapostavi te stvari jer su u konfrontaciji sa Allahovim zakonom. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, i tako mi gospodara tvoga, oni neće biti vjernici u značenju dok se sudi u sporovima i sumnjim tebe ne prihvate i da onda zbog presude tvoje u dušama svojim nimalo tegobe ne osjeti i dok sasvim ne pokore. I kaže učini, zar ne vidiš kako neki od njih kojima je data knjige odbijaju kad budu pozvani da Allah knjiga sudi. I oni onako glavno okreću. Čovjek mora da se izvuče iz ovih stvari i obnovi svoje vjerovanje ukoliko je zapao u djelo koje poništava njegovo vjerovanje. Odnosno ukoliko je imenovan zakonodavca kojeg će ljudi slijediti, a koji ne slijedi Allahov zakon, što je očito vjerstvo. Allah žele ženu najbolje zna. Pitanje, ako može da nam malo pojasnite izraz da bude zakonodavac, jer mnogi smatraju kako ne ulazi u vlast sa tom namjerom. Govore, ući ću, ali neću propisivati zakone tako da neću zapasti u bilo koji vid zakonodavca, već samo imati taj epitet. Da li i to predstavlja stvar koja poništava vjerovanje i da li čovjek treba da se osvrće na njegove namjere? Odgovor. Zato je potrebno da čovjek bude zadovoljan tim zakonima i propisima. Zadovoljstvo zakonom mimo Allahova zakona na vjerstvu. U slučaju da se nađe u ulozi zakonodavca nije samo na vjerstvo, već je poglava taguta koji ima veoma mnogo, jer vlast prepušta sebi, a ne Allahu subhanahu. Pitanje. Posljednje pitanje na ovu temu, kad čovjek nakon spozna propis zakonodavca izabere nekoga od ljudi zakonodavca, svejedno bio on dobar ili loš, kakav je propis obavljanja namaza za takvom osobom kao i imamom? Da li je namaz obavljan za takvom osobom ispravan? Odgovor, ako čovjek posjeduje znanje po ovom pitanju, od jedno pitanje je znanje, da čovjek pozna ovo, pozna, jer ovdje se radi izbor, čovjek nekad ne zna, izlazi na izbora, ali kad zna sve šta je zakon Allah, šta je onda poziva tom zakonu, jer to većina, znači, arapskih zemalja na određen način, klanjaju poste i onda imaju, biraju sebi, ljude u vlasti,
svjesno, znajući propise, postavlja pitanje o temu, kada čovjek pozna prostor, izabere nekoga drugi zakonodavac, odgovor. Ako čovjek posjeduje znanje po ovom pitanju i ako je svjestan toga, namaz obavljan za njim nije ispravan. Mislim, musliman treba da klanja za čovjeka čije je vjera neispravna i da ne zapada u stvari koje poništava njegovog vjera. عن سر الكون يحدثنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ومعجزة الله الكبرى عن سر الكون يحدثنا الله تعالى أنزله